Reforma javne uprave postavila je uslove da zapošljavanje i napredovanje državnih službenika bude transparentno i objektivno, te da odabrani kandidati moraju da poseduju određeno znanje, sposobnosti i lične osobine potrebne za uspešno obavljanje poslova. Šta to u praksi znači, objašnjava Dragana Janković, pomoćnica direktora službe za upravljanje kadrovima, koja ističe da se proces selekcije sastoji iz 4 faze kroz koje se proveravaju opšte i posebne funkcionalne, kao i ponašajne sposobnosti kandidata. Drugim rečima, proverava se pored stručnosti, orijentacija ka učenju i promenama, sposobnost izgradnje međusobnih odnosa, digitalna pismenost, savesnost, dok se u četvrtoj fazi selekcije sprovodi intervju pred komisijom. Ako imamo efikasnog i motivisanog državnog službenika, onda one poslove koje obavlja, koje su u nadležnosti tog organa, su poslovi koji se isporučuju brže, efikasnije i u perspektivi omogućavaju bolji kvalitet života svakog pojedinog građanina. Zakonom su uspostavljena i osnovna načela karijernog službeničkog sistema za zaposlene u organima autonomne pokrajine i jedinicama lokalne samouprave. U okviru projekta koji je sprovodio Savet Evrope u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština i Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, aktivno učestvuje 50 opština. U ukupnim aktivnostima projekta biće obuhvaćeno 170 gradova i opština u Srbiji, kaže Tobias Flesenkemper, šef misije Saveta Evrope u Beogradu. I believe personally that after many municipalities were able to renew the municipal councils and now in autumn municipal councils. Ja lično verujem da nakon što mnoge opštine obnove sastav svojih opštinskih veća i na jesen novi opštinski odbornici zauzmu svoja mesta nakon održanih lokalnih izbora, da će ovo biti dobar trenutak za nove gradonačelnike i nove opštinske odbornike da kažu: idemo sada u sprovođenje preporuka koje su na stolu. Ove preporuke, međutim, nisu sačinjene u Strasburu ili ovdje u Beogradu, u Kancelariji Saveta Evrope. Ne, sačinili su ih stručnjaci na terenu, zajedno sa stručnjacima za ljudska prava i ljudske resurse u gradovima i opštinama. Tako da imaju jak stepen vlasništva, u velikoj meri zaista dolaze sa lokala. Postoje zapravo prilagođeni planovi za svaku opštinu i grad u Srbiji sa kojima radimo. Projekat je u dva navrata finansiran iz sredstava Evropske unije i Saveta Evrope sa 2 miliona evra tokom 2016. i 2017. godine, a potom duplo više tokom trogodišnjeg projekta koji je počeo 2018. godine, 4 miliona evra. Zakonskim rešenjima ispunjene su osnovne pretpostavke za profesionalizaciju, depolitizaciju, karijerni razvoj, napredovanje u službi i stručno usavršavanje na lokalnom nivou vlasti.